Gradonačelnik Kragujevca Veroljub Stevanović i njegovi saradnici su u Skupštini grada priredili prijem za delegaciju iz italijanskog regiona Abruzzo. Saradnja Kragujevca i ovog regiona nagoveštena je još 2004. godine prilikom posete naše delegacije gradu Akvila, upravnom sedištu regije Abruzzo. Kako je gradonačelnik Stevanović istakao, tada je Kragujevac bio u drugačijoj ekonomskoj situaciji koja je izmenjena dolaskom Fijata i drugih investitora, što je otvorilo put za nove oblike saradnje sa regionom Abruzzo. Mi smo potpuno spremni kao grad da nove saradnje dođu na pravi. Povera čita se jamo proprio pronti a kooperare. Zapravo smo imali veliki skok za nekoliko godina u ekonomskom razvoju, jako je kriza. Abbiamo fatto un passo grosso riguardo lo sviluppo economico, nonostante la crisi. Mnogi investitori su već tu, najveći naravno Fiat i mnogi drugi. Molti investitori sono già arrivati qua, come la Fiat, come tutti altri. Izuzetno smo spremni za investiranje i investicije i to se zna. Predstavnici regiona Abruzzo naglasili su da žele Srbiji i Kragujevcu da daju snažniji podstrek iz Evropske unije i da prošire saradnju sa privredom i pojedinačnim institucijama na čitav grad. Ono što sam već naveo što je jako važno da se Evropa okreće više po tom, to je saradnji sa univerzitetima ka istraživanju, razvoju. Svesni smo realnosti između naše dva regiona i želimo da što više proširimo našu saradnju, kako kaže, da se udahne jedan nov vazduh. Prijemu su prisustvovali predstavnici grupe Zastava vozila, koji smatraju da se kroz saradnju sa regionom Abruzzo otvara mogućnost za upošljavanje ostalih preduzeća ove grupacije. Ovo bi trebalo delom da bude ostvareno i kroz osnivanje centra za istraživanje u oblasti automobilske industrije u Abruzzu, čime bi bila pojačana saradnja sa gradom u oblasti naučnog rada.